Šta bi je u buzina? Ma ništa. Malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija BH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. BH Telekom. Moja priča. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Iz Dnevnika izdvajamo. Raspodjela javnih prihoda. Ako bude usvojen zakon, dodatni milioni u budžetu Tuzlanskog kantona. Penzioneri u Tuzli održali proteste. Između ostalog traže ukidanje bijelog hljeba. U Bosni i Hercegovini 694 novozaražene osobe koronavirusom. 31 smrtni ishod. Fudbaleri Slobode na Tušnju dočekuju ekipu Radnika iz Bijeljine. Šta bi je u buzina? Ma ništa. Malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija BH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. BH Telekom. Moja priča. Pratite Crno i bijelo. Dom naroda federalnog parlamenta usvojio je u četvrtak nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o pripadnosti javnih prihoda. Nacrt je upućen u javnu raspravu od 60 dana, a ukoliko bi bio usvojen u sadašnjem obliku, to bi značilo ravnomjerniju raspodjelu prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ako i kada stupi na snagu, Tuzlanski kanton bi godišnje dobijao dodatnih 30 do 40 miliona u budžet. Vijest o usvajanju nacrta zakona o izmjenama i dopunama zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine na području Tuzlanskog kantona prihvaćena je sa oduševljenjem, jer upravo su poslanici i delegati u federalnom parlamentu koji dolaze iz ovog kantona kroz inicijative i prijedloge najviše zagovarali izmjene postojećih zakonskih odredbi. Jedan od predlagača zakona u Domu naroda je Slađan Ilić. Cilj je da se omogući ravnomjerna raspodjela javnih prihoda. Sada je nacrt u javnoj raspravi od 60 dana. Javna rasprava će tretirati samo izmjene koje smo mi predložili, ali zaključak koji smo usvojili nakon ovoga je da Dom naroda zadužuje vladu federacije da u roku od 60 dana predloži u proceduru, dostavi zakon, kompletan cjelovit zakon o izmjenama i dopunama zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine, uvažavajući sve ono što smo danas čuli na sjednici Doma naroda. Ovaj put su sve stranke i njihovi predstavnici u oba doma federalnog parlamenta koji dolaze iz Tuzlanskog kantona djelovali zajednički, uz podršku drugih kolega. U predstavničkom domu ovaj nacrt je usvojen prije 3 mjeseca, a jedan od inicijatora je bio Salko Zildžić. Navodi da jedino protiv ovog zakona mogu biti kolege koje smatraju da on šteti kantonu Sarajevo. Postoji bojazan određenog broja zastupnika iz kantona Sarajevo da će ovako usvajanje zakona, kako oni kažu, preko koljena oštetiti kanton Sarajevo. Mi se s tim ne slažemo i evo dali smo mogućnost da u sljedeća 2 mjeseca ili 3 na kvalitetni način sučeljimo argumente, iako je bilo dovoljno mjeseca od februara do jula da izađu sa boljom argumentacijom kada je u pitanju drugačije viđenje našeg prijedloga. Ukoliko novi zakon bude usvojen u istom obliku kakav je nacrt zakona, to će značiti više milionska sredstva u budžetu Tuzlanskog kantona. Ona bi se iz godine u godinu povećavala. Spram nacrta kakav je jučer usvojen, to je najmanje 40 miliona KM-ova više sredstava u budžetu Tuzlanskog kantona. Ali tu moramo biti posebno oprezni iz razloga što je ovo procedura nacrta zakona. Nakon ovoga ide javna rasprava, utvrđuje se prijedlog i na kraju donosi zakon. Daljnja procedura je takva da mi 26. ovog mjeseca imamo javnu raspravu u
parlamentu federacije, znači u sali za sjednice. Nakon toga ćemo vjerojatno možda održati još jednu ili dvije. A evo vidjeli smo jučer, imajući u vidu Ustav federacije, da svaki zakon i svaka odluka mora biti usvojena u oba doma, da je nacrt zakona usvojen i u Domu naroda, tako da će oni provoditi svoju javnu raspravu. Sljedećih 60 dana i mogli bi u novembru ili decembru očekivati prijedloge zakona na dnevnom redu oba doma. Lakić vjeruje da će predstavnici iz Tuzlanskog kantona u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine biti jedinstveni i u predstojećem periodu kako bi uspjeli dobiti dodatna sredstva u budžetu. Zbog dosadašnje raspodjele javnih prihoda, prema kojima je jedino kanton Sarajevo bio u povlaštenom položaju, a na štetu drugih kantona, kako navodi Lakić, Tuzlanski kanton je izgubio između 300 i 400 miliona konvertibilnih maraka. To je skoro godišnji budžet najmnogoljudnije kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zakon o pripadnosti javnih prihoda je donesen prije nekih 15 godina. U tom zakonu utvrđeno je da bi Sarajevo trebalo da ima duplo veći ponder u odnosu na Tuzlanski kanton i ostale kantone iz razloga jedne vrste razvoja Sarajeva, obnove Sarajeva i sličnih stvari, onako kako je to definisano u zakonu, ali smatramo da je period od 15-ak godina i bio sasvim dovoljan, da ne kažem i možda duži nego što treba, i da se ova nepravda trebala i prije ispraviti. Sada predstoji borba da se ispoštuju procedure i zakon dovede do kraja. Vrlo je moguće, kako navodi kantonalni ministar financija, da se sve ovo oduži ukoliko prijedlog ne bude ubrzo stavljen u parlamentarnu proceduru. No želja i cilj je da u budžet Tuzlanskog kantona dođu dodatna sredstva koja bi bila na raspolaganju za potrebe stanovništva ovog dijela Federacije Bosne i Hercegovine. Trenutno visoke cijene goriva utiču na standard građana kao i na rast cijena proizvoda i usluga. Ovo je svakako novi namet i privrednicima koji uz najavljeno poskupljenje električne energije teško da će prebroditi i ovaj udar. Stručnjaci smatraju da bi u ovom slučaju trebala uslijediti pomoć države u odluci smanjenja akciza na gorivo i doprinosa i poreza na plaće. Sve mjere koje se događaju oko korištenja obnovljivih izvora energije dovešće do toga da će cijene goriva i dalje rasti, predviđaju naftni stručnjaci. Smatraju da je daleko lakše provesti tranziciju u pravcu obnovljivih, a skupljih izvora energije kada su cijene visoke nego kad su niske. Ono što možemo zaključiti iz nekih berzanskih kretanja da je nafta tipa Brent na londonskoj berzi danas 727 dolara po toni, odnosno 83 dolara po barelu, što je na neki način rekord unazad možda dve i po godine. Osnovni razlog za poskupljenje na maloprodajnom tržištu je upravo porast cijene na međunarodnim tržištima. Kod nas je sistem formiranja cijena nafte i naftnih derivata slobodan u smislu da distributeri formiraju slobodno cijene na osnovu uvoza. Rast cijena na svjetskom tržištu uticaće najviše na nerazvijene ekonomije kao što je u Bosni i Hercegovini. Rast cijena goriva potaknuće novi val inflacije jer se neminovno odražava i na veće troškove drugih usluga i roba. Nije moguće predvidjeti koliko će cijene u Bosni i Hercegovini rasti. Ono što je evidentno jeste da su u proteklih 7 dana cijene rasle od 5 do 15 feninga zavisno od pumpi. Rastom cijena goriva uglavnom dolazi do lančanog poskupljenja svih proizvoda i predstavlja veliki problem kako za građane, tako i za BH privredu cjelinu. Smatram da će u nekom narednom periodu doći sigurno do povećanja i ostalih roba i usluga, prvenstveno branše koje su direktno naslonjene na naftnu industriju, tako da evo, ono što možemo također komentarisati, a to je da je u toku na neki način globalna energetska kriza ili smo na pragu iste. U ovakvim situacijama mnoge zemlje donose mjere olakšanja kako bi privrednici lakše prevazišli ovaj udar. Međutim, u našoj zemlji to nije slučaj, jer pored povećanja cijene nafte, privrednike očekuje i povećanje cijene električne energije. Ako ima volje u državi, moglo bi se i tu, ali čisto sumnjam da će doći do smanjenja akciza, ali bi se mogla ova izdavanja na primanja radnika malo smanjiti, porezi i doprinose, a povećati lična primanja. To bi po meni možda i bilo jedan od mjera ublažavanja ove krize.
Prema trenutnom važećem zakonskom rješenju, akciza koja se ubire na litre goriva usmjerava se u tekuću budžetsku potrošnju. Od ovog novca finansiraju se plate administracije, službena putovanja, automobili, penzije, invalidnine, regresi, reprezentacije izabranih zastupnika i sve što je u stvari budžetski izdatak. S obzirom na njihovu namjenu, ne postoji ni volja države da se akcize smanje. A koliko država uzima sebi kroz akcize, govori podatak da od sipanja goriva za 50 konvertibilnih maraka, skoro pola tog iznosa ide državi kroz razne akcize, putarine i PDV. Danas su u Tuzli održani mirni protesti penzionera, čiji je organizator Stranka penzionera BH, gradska organizacija Tuzla. Protesti su organizovani s ciljem ukazivanja na nezavidan položaj ove populacije u našoj zemlji. Pored traženja povećanja penzija i provedbe evropskih normi za isplatu penzija, što je bio njihov zahtjev na prošlim protestima, sada traže i promjenu, kako navode, nemoralnih zakona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tražimo ukidanje bijelog hljeba i paušala za profesionalne poslanike. Bijeli hljeb i paušali su ozakonjena pljačka građana. I mi ćemo na narednim protestima stalno širiti naše zahtjeve. Posebno ćemo se obrnuti prema reformi. Znači, nama treba društvo sa evropskim kriterijima, ne trebaju nam srednjovjekovne politike koje vode nacionalne vođe, Izetbegović, Čović i Dodik. Ne trebaju nam ljudi koji nas zavađaju, nego ljudi koji rade. U Bosni i Hercegovini su u protekla 24 sata zabilježena nova 694 slučaja zaraze koronavirusom od 3079 testiranih uzoraka. U istom periodu zabilježen je 31 smrtni slučaj. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je ukupno 2086 uzoraka, od čega je 361 pozitivan na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine osim u kantonu 10. U Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 856 uzoraka, a koronavirus potvrđen je kod 305 osoba. U Brčko distriktu registrovano je 28 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 137 testiranih. A u protekla 24 sata u Tuzlanskom kantonu od 402 uzorka evidentirano je 109 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U Tuzli je evidentirano 37 novozaraženih osoba, u Živinicama 18, Gračanici 11, a u Kalesi 10. U Gradačcu je registrovano 8 novih slučajeva, po 7 u Srebreniku i Teočaku, a po 5 osoba u Banovićima i Kladnju. Jedna novozaražena osoba registrovana je u Čeliću. Zabilježena su i dva smrtna ishoda uslijed posljedica zaraze koronavirusom. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom zaraženo 1197 osoba. Hospitalizovano je 118 osoba. Na mehaničkoj ventilaciji je 5 osoba, dok su ostali pozitivni u kućnoj izolaciji. Viši sud u Beogradu donio je naredbu za obavljanje novog vještačenja procesne sposobnosti Novaka Đukića, pravosnažno osuđenog zbog zločina na Tuzlanskoj kapiji koji se godinama nalazi u Srbiji i za kojim je raspisana potjernica, saznaje Balkanska istraživačka mreža Bosne i Hercegovine. Iz Višeg suda u Beogradu su za BIRN naveli da je prije mjesec dana donesena naredba za novo vještačenje Đukićeve procesne sposobnosti, ali da nalaz još uvijek nije dostavljen sudu. Iz nalaza i mišljenja Komisije sudskih vještaka, koji je dostavljen sudu 14. septembra 2020. godine, proizilazi da Novak Đukić u narednih 12 mjeseci neće biti sposoban da prisustvuje na ročištima pred sudom, pojasnili su iz Višeg suda. BIRN BH je ranije pisao kako su medicinski stručnjaci zaključili da je Đukiću potrebno psihijatrijsko liječenje, te da se on ne osjeća dovoljno dobro da prisustvuje suđenju u Srbiji do septembra 2021. godine.
Đukić je pred sudom Bosne i Hercegovine proglašen krivim da je kao komandant taktičke grupe Ozren Vojske Republike Srpske 25. maja 1995. naredio artiljerijskom vodu da iz topova granatira grad Tuzlu, usled čega je došlo do masakra na Kapiji kada je ubijeno više od 70 osoba. Predstavnici sindikata radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine i Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine potpisali su danas u Sarajevu kolektivni ugovor o pravima i obavezama poslodavaca i radnika za djelatnost trgovine. Ugovorom je zagarantovana minimalna satnica od 2,90 konvertibilnih maraka, što je 25% više od prethodne, dok se za rad državnim praznicima dnevnica uvećava 100%. Također ugovoreno je da se ostale naknade radnicima poput toplog obroka isplaćuju na račun kako bi bilo zagarantovano da radnici dobiju sve što im pripada. S ciljem podrške nedovoljno razvijenim, nerazvijenim i izrazito nerazvijenim jedinicama lokalne samouprave na području Tuzlanskog kantona, danas su u Ministarstvu privrede Tuzlanskog kantona potpisani ugovori za 5 projekata u ukupnoj vrijednosti 1 000 000 konvertibilnih maraka. Riječ je o ulaganju u privredni razvoj općine Teočak, rekonstrukciji putne infrastrukture na području općine Sapna, asfaltiranju i sanaciji lokalnih puteva u općini Čelić, rekonstrukciji putne infrastrukture na području općine Kladanj i asfaltiranju i rekonstrukciji lokalnih puteva na području općine Doboistok. Ministar privrede Mevludin Hodžić kazao je da se radi o ukupno 1 000 000 konvertibilnih maraka koje su dodijeljene u skladu sa razvijenošću općina koje su kandidirale projekte. Šetalište Slana Banja, Oktobarska ulica i Park Sjenjak bogatiji su za 42 sadnice drveća. Riječ je o 9. akciji tima Let's Do It Tuzla. Kako ističu organizatori, razlog je stvaranje uslova za kvalitetniji i čišći zrak u Tuzli, ali i Bosni i Hercegovini. Problem zagađenja vazduha u Tuzli predstavlja jedan od gorućih problema, a kako bi doprinijeli kvalitetnijem i čišćem zraku, tim Let's Do It Tuzla od 2012. godine aktivno radi na sadnji drveća. Ovogodišnjom 9. terenskom akcijom sadnje drveća pod nazivom Let's Do It 1 000 000 sadnica za jedan dan obuhvaćene su 3 lokacije. Danas čistimo na 3 lokacije zajedno sa javnim preuzećem Komunalac. Dogovorili smo se da to bude šetalište Slana Banja, Oktobarska ulica te Park Sjenjak. U ovogodišnjoj akciji sadnje drveća učestvovalo je oko 60 volontera i tom prilikom zasađeno je nekoliko vrsta drveća. Sadimo 42 stabla raznih vrsta sadnica, odlučili smo da to budu malo zrelije sadnice i sadimo bjelogoršnu i crnogoršnu stablo. Kako ističu organizatori, ovo je najveća akcija sadnje drveća, a pored sadnje, Let's Do It Tuzla radi i na akciji čišćenja. Već sljedeće srijede predstoji nova akcija čišćenja kojom će uspješno završiti godinu. Iduće srijede čistimo park Dragodol, potom stadion Tušanj i elektrotehničku školu. Do sada je na području Bosne i Hercegovine u volonterskim akcijama čišćenja ilegalnih deponija otpada i sadnje drveća učestvovalo 188.991 volonter, koji su očistili oko 13.365 tona otpada i zasadili 465.391 sadnicu raznih vrsta drveća. Značaj ovih akcija prepoznali su i prijatelji projekta kao što je javno-komunalno preduzeće Komunalac, koje svake godine daje sugestije na kojim lokacijama je potrebno da se izvrši sadnja drveća. Udruženje pčelara Tuzla organizovalo je na Trgu Slobode 12. Međunarodni sajam pčelarstva Tuzla 2021, koji je okupio izlagača iz Bosne i Hercegovine i regije. Ove godine učestvuju 33 izlagača i to proizvođači meda, zdrave hrane i ostalih proizvoda. Cilj je da proizvođači prezentuju svoje proizvode i isporuče ih krajnjim korisnicima. Kako su nam kazali, ova godina je bila dosta lošija u odnosu na prethodne za proizvodnju meda, ali su opet zadovoljni.
Imamo 33 izlagača iz BiH i iz susjednih zemalja. Mi smo zadovoljni obzirom da je ovo jako teško vrijeme, posebno vrijeme teško za pčelare. Najteža godina do sada, zadovoljni smo sa odzivom. Meda ima malo, nažalost, samo je 16 izlagača pčelinjih proizvoda, ostali su ostale zdrave hrane. Nadamo se da će nam iduća godina donijeti barem malo bolje rezultate. Evo treća godina, slabo meda, slabo skroz meda. Ono što kažu pčelari, na pozitivnoj smo nuli. Pa valjda bit će bolje iduće godine ako bude. Svake godine smo pozvani od pčelara i jako, jako nam je drago da se odazovemo i da obogatimo njihov sajam, jer njima je jako drago da malo razbijemo ovu monotoniju. Med kao med je jako dobro, ali da bude raznovrsnost na sajmu. U okviru 13. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine fudbaleri Slobode na stadionu Tušanj dočekuju ekipu Radnika iz Bijeljine. U tuzlanskom timu navode da nakon 14 dana pauze koja je dobrodošla cijelom timu, očekuju uigranost i energiju na terenu. Utakmica Sloboda Radnik na rasporedu je sutra sa početkom od 17 sati. Naravno da je bitna utakmica i za nas i za Radnik. Radnik u jednoj nezavidnoj poziciji s obzirom na broj bodova koji su osvojili. Imaju jedan način igre koji već gaje u čitavo prvenstvo sa tri igrača u zadnjoj liniji, sa sedam igrača u zonskoj odbrani. Mi ćemo pokušati to da probijemo na jednom teškom terenu na kome i treniramo. Nadamo se da ćemo uspjeti. Imamo i jedan određeni pritisak, jedan imperativ pobjede, s obzirom da jedan duži vremenski period nismo isto ostvarili. Generalno igrači su spremni, svjesni situacije u kojoj se nalazimo. Nadati se da će dati svoj maksimum, dobro su radili, dobro su trenirali u proteklom periodu, nismo išli nigdje na neku reprezentativnoj pauzi da igramo utakmice jer smo imali mali broj igrača na raspolaganju, tako da smo se usredsredili na određene taktičke treninge, malo podili nivo fizičke spremne za igrače koji nisu prošli pripreme kao i za ove rovite igrače, tako da sutra nećemo moći da računamo samo na kartoniranog Amara Beganovića i još nedovoljno spremnog Eldara Hasanovića. Nova sezona prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše počinje ovog vikenda. 4 meča na rasporedu su sutra, a jedan u nedjelju. Derbi će se igrati u Tuzli u dvorani Mejdan od 17 sati, gdje Sloboda dočekuje Široki. Biće omogućen dolazak publike u malu dvoranu Mejdana. Cilj uprave Slobode je da u ovoj sezoni budu u samom vrhu prvenstva. Prva utakmica, evo, poslije godinu dana, faktički godinu i pol dana, imat ćemo nešto publike. Biće dozvoljno ulaz 300 ljudi uz praćenje svih epidemioloških mjera, držanja rastojanja i upotrebe zaštitne maske, tako da čekamo početak prvenstva. Ciljevi Slobode u ovoj godini i ambicije su visoke, da napadnemo sami vrh. Radujemo se da će prisustvovati, bez obzira što to neće biti opet puna dvorana, da ćemo opet imati publiku u dvorani. Što se tiče naravno samog tima, radimo već skoro puna dva mjeseca. To jeste u dobroj mjeri novi tim, ali ono što zaista moramo spomenuti da je klub učinio sve i s te strane se moram zahvaliti upravi kluba da ostanu oni igrači koji su bili nosioci prošle sezone i da na taj neki, da kažemo, temelj uspijemo realizirati, jeli, odnosno dovesti sve one igrače na pozicijama za koje smo smatrali da će unaprijediti našu igru. Pratili ste Crno i bijelo. Hvala vam za pažnju i do gledanja.